Popuštanje određenih mjera nakon pandemije dovelo je do povećanja broja osoba pozitivnih na virus korona u Republici Srpskoj. Ispred Instituta za javno zdravstvo smatraju da je u dosta lokalnih zajednica došlo do nepridržavanja propisanih mjera, a samim tim do povećanja broja oboljelih. Prošle sedmice smo imali sastanke sa direktorima domova zdravlja gdje su oni dobili već instrukciju na koji način da se ponašaju u narednom periodu. U toku ove sedmice će dobiti zvaničan dokument u kojem će to biti pojašnjeno. Na današnjem, odnosno u narednom periodu, da li danas ili sutra, Republički štab će razmatrati informaciju koju institut dostavio, vezano upravo za karantine, i u skladu sa tim očekujemo u narednom periodu da sve osobe koje su blaže kliničke slike ili nemaju uopšte simptome, a pozitivne su na prisustvo virusa korona, budu upućene u kućnu izolaciju. Na virus korona u Srpskoj do sada je pozitivno 2232 lica, a testirano je više od 36.000 lica. Najveći broj osoba pozitivnih na virus korona u posljednja 24 sata vezan je za preduzeće u Trebinju. Kao što znate, u junu je došlo do određenog porasta broja oboljelih. Srećom, ovaj porast broja oboljelih je u ovom momentu u smislu blažih kliničkih slika i manjeg procenta teških slučajeva. U tom smislu mi i korigujemo onda mjere, prilagođavamo tako da budu efektne, da imaju svoj efekat, a da se ipak život nastavlja na najbolji mogući način. Međutim, još jednom moramo podvući neophodnost poštovanja preporučenih mjera. Dakle, to što su kliničke slike u ovom momentu u većem procentu blaže, ne znači da jedna nekontrolisana epidemija ne bi ponovo dovela do porasta broja teških kliničkih slika i nažalost i smrtnih slučajeva, i zbog toga je stvarno neophodno da i u ovom ljetnom periodu poštujemo sve preporuke. Trenutno su hospitalizovane 133 osobe, od čega na Univerzitetskom kliničkom centru 42, te u ostalim bolnicama 91 osoba. Od ukupnog broja oboljelih 59% je oporavljenih. Ispred Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske naglasili su i da je u pripremi dokument koji se odnosi na klimatizaciju u objektima, te još jednom podsjetili na poštovanje mjera kada su javna okupljanja u pitanju, gdje nije dozvoljeno okupljanje više od 50 ljudi. Što se tiče mjera vezanih za javne bazene, informacije su dostupne na stranici Instituta za javno zdravstvo.